Poštovani građani Bosne i Hercegovine, dragi prijatelji, prije nego što čestitam 1. mart, dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine, da kažem koju riječ po pitanju aktuelne političke situacije i odnosa kako međubošnjačkih, tako i međunacionalnih odnosa u Bosni i Hercegovini. U vremenu retrogradne politike koja je na sceni već od nekih 15 godina unazad, od kako se umanjuju važnost institucija Bosne i Hercegovine i smanjuju nadležnost umjesto da se povećavaju, pojavile su se neke snage i neki pojedinci koji upotrebljavaju i zloupotrebljavaju nedaće građana i nesređeni sistem države Bosne i Hercegovine, koja nema kapacitet, nažalost, upravo zbog te razjedinjenosti naših političara, da povede jednu snažnu politiku prosperiteta, kako ekonomskog, tako i socijalnog, kako i diplomatskog, među državama regije, a i u Evropi ili u svijetu. Ono što je najbitnije istaći u ovome svemu kad je u pitanju međubošnjački odnos, međupolitički odnos, međupartijski odnos u Bosni i Hercegovini, kad su u pitanju Bošnjaci i probosanske snage, kako se navodi ovdje, ja ne vidim ovdje baš da je neki patriotski orijentiran blok bilo koji od ovih stranaka koje su danas na sceni u izvršnoj, u zakonodavnoj vlasti, jer su to interesi koji se promiču kroz vlastite grupacijske, pa i partijske, sitošićarske interese, koji, nažalost, nemaju ništa sem da se dođe do nekakvog rezultata koji će kod naroda ostaviti utisak da se oni bore za prosperitet i demokratiju u Bosni i Hercegovini. Nijedna od ovih stranaka, po mom mišljenju, kao jednom skromnom mišljenju čovjeka koji je prošao rat i eto koji je napravio političku partiju BH Demokrati, znači nijedna od tih partija nema iskren stav prema građanima. Recimo, pitanje Srebrenice je jedno interesantno pitanje koje može u narednom periodu da ogleda svu politiku koja je danas na sceni, napadanja jednih drugih, da bi se dobili neki poeni koji su u interesu pojedinaca ili stranaka. Srebrenica je bolna rana svih nas Bošnjaka. Kako vole istaći u Srebrenici, nemojte puno pričati o Srebrenici jer ne živite tamo, i s pravom to govore. S pravom govore svim političarima. Ali ja imam pravo da kažem, kao čovjek koji je prošao rat i prošao teže posljedice od ranjavanja, da ove političke partije koje su na sceni u Srebrenici, baš nijedna nema iskren stav prema svojim građanima, prema glasačima, pa i samoj Srebrenici kao gradu u kojem je počinjen najveći genocid u poslijeratnoj Evropi. Zašto to kažem? Pa, s jedne strane, evo sad smo čuli, u skorije vrijeme su najavili četvorka da će izaći zajedno i boriti se jedinstveno u Republici Srpskoj sa naznakom za Srebrenicu, ali to je sve populizam. Zašto je populizam? Populizam je zato što nijedna politička partija ne traži jedinstvo svih bosanskih stranaka, probosanskih stranaka, da se na jednoj listi kandiduju svi kandidati iz svih tih partija i da se na taj način jedinstveno izađe pred građane Srebrenice i kaže se, evo, mi smo tu svi zajedno na jednoj listi i borit ćemo se za ovaj grad jedinstveno. Sve se radi smišljeno i futuristički. Znači, mi ćemo izaći sad, nas četvorka, da kažemo, mi smo tu za građane Srebrenice, za građane Republike Srpske, pa eto, bujrum ko hoće drugi, znajući da će sigurno i SDA i neke možda druge stranke ponuditi istu tu stvar, ali eto, njima je važno da oni budu ti prvi. Ali niko se nije našao
da kaže mi želimo jednu listu, pa makar naši članovi partije bili zadnji na listi. Evo ja sam spreman kao BH demokrata da naš predstavnik u Srebrenici, u Republici Srpskoj, na toj nekoj zajedničkoj listi bude zadnji. Ne mora biti prvi, ne mora biti u sredini, nek bude zadnji. Znači samo da pokažemo to da nam nije u interesu pozicija, već nam je u interesu situacija kad je u pitanju položaj Srebrenice u manjem entitetu. Taj položaj je sve više i više degradiran. Vidimo to kroz i nastupe naših političkih predstavnika koji nisu našli za shodno da na ovim posljednjim izborima podrže svi zajedno našeg kandidata za načelnika Srebrenice i time su pokazali u stvari za koga radi, za čiji interes radi i šta im je interes. Kad je u pitanju sama situacija u Bosni i Hercegovini, više u Federaciji Bosne i Hercegovine, gdje se pojavile, evo recimo, mnogi masovni prelasci sada iz nekih drugih stranaka u opozicione stranke koje dobijaju krila na tom populističkom fonu bez da imaju neku stratešku odrednicu na koji način će raditi, a s tim što upravo primaju one koji su godinama, desetljećima krojili politiku kroz SDA i nisu se našli zadovoljnima sa onim što su do sad određivali, već žele na jedan svoj način da ispolje to svoje negodovanje izlaskom iz SDA i na taj način urušavanjem SDA misle da će steći položaj i poziciju u nekoj drugoj stranci. Naravno, to je moguće. Naravno, to će se i desiti. Ali šta će biti sa građanima i šta će biti sa političkom situacijom u Bosni i Hercegovini kad ti isti ljudi koji su bili u jednoj stranci i nisu mogli u toj stranci da daju svoj kapacitet u promjenama, šta to oni mogu uraditi u nekim novim strankama? Bilo to da je lider, bilo to da je član, bilo to da je već izabrani poslanik u nekoj od instanci kad je u pitanju zakonodavna vlast u Bosni i Hercegovini. Ovim putem želim istaći problematizaciju Bosansko-Podrijskog kantona kad je u pitanju famozni snimci, famozno ponašanje, da ne kažem toliko neljudsko ponašanje, lopovsko, korupcijsko, podmuklo, da tu nema puno pojašnjenja. Svak koji je svjestan situacije u Goraždu zna o čemu se radi. Zna čak šta više da ljudi iz sjene vladaju političarima u kantonalnoj vlasti i da jednostavno na taj način oni provode svoje lokalne politike da bi ostvarili ekonomski interes po pitanju tendera, po pitanju nekih interesa koji su vrlo značajni kad je u pitanju novac na lokalnom nivou u Bosansko-Podrijskom kantonu. Pohvalio bih za sad rad i vijeća, gradskog vijeća i gradonačelnika, novoizabranog gradonačelnika i naravno moju podršku će imati svi od reda u svakoj dobroj ideji koja je u interesu građana Goražda. Neću dozvoliti nikad ni sebi, prvenstveno kao čovjek, a neću dozvoliti ni da moja politička opcija, znači BH demokrati, bude ukaljana bilo čim i da se svrsta na neku stranu koja će sutra biti kompromitovana i optužena da nije radila u interesu grada Goražda. Radije uvijek sam nego sa svakim. Mada smatram, i govorio sam to javno za govornicom na vijeću, da ovo vijeće je izuzetno kvalitetno, mlado i ima veliku šansu da napravi promjene kad je u pitanju i grad Goražde, a možda, ako Bog da, već na sljedećim parlamentarnim izborima sljedeće godine, da promijeni situaciju na većem nivou kad je u pitanju kanton Goražde. Zavaravaju se oni gore, misle da im je od Boga dato da vladaju, da upravljaju sa građanskim novcem
kako oni žele i kako misle da žele, da institucijama trguju kako žele, kao na pijaci. Ali varaju se, ako imalo ima svijest kod građana BPK-a, Bosansko-Podravskog kantona, mislim da će doći do istinskih promjena tek naredne godine. I nemojte dozvoliti da vas dezavuišu još jedan mandatni period i da onda opet krivimo pojedince, grupe, partije i tako dalje. U stvari, greška pri izabiru tih istih ljudi koji danas predstavljaju ili ne predstavljaju Bosansko-Podravski kanton i na federalnom nivou i na lokalnom nivou je upravo greška u tim ljudima kojima se dalo povjerenje ili onako emotivno, ili smišljeno, ili za novac. Najgore je ovo za novac, a drugo je ovo emotivno. Po mom mišljenju, taj emotivni dio je isto tako veoma loš po politiku u Bosni i Hercegovini. Mi glasamo za naše rođake, za naše komšije i tako dalje, ne razmišljajući u stvari šta to oni mogu da urade za sami grad i Bosansko-Podravski kanton. Eto, s te strane ja bi ovim putem poželio sretan dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine, 1. mart, i da ako Bog da budemo jači u narednim periodima i da ovaj dan bude slavljen na cijeloj teritoriji Bosne i Hercegovine od svih političkih predstavnika, bez obzira iz kojeg naroda dolazi. Jer ovo što nam se predstavljaju danas kao da nisu nacionalisti, kao da oni predstavljaju sve građane, to je najveća laž i podmetanje. Bilo koja ta opcija koja je gore, oni samo kroz te deklarativne izjave žele da postignu simpatije i empatiju građana, da dobiju glas i da se dočepaju vlasti ponovno. Znači, oni su već bili u vlasti i ponovno žele u vlast, samo su promijenili, znači, opciju i ne vidim u njima neki prosperitet i njima ne želim da budu u vlasti bilo koji 1. mart u Bosni i Hercegovini. Živi bili i hvala vam.